Ženski futbolski klub SFK 2000 Sarajevo godinama je bez premca u domaćim okvirima. Već 15 godina zaredom osvaja šampionske naslove i redovno učestvuje u evropskim takmičenjima. Osim toga, u ovom sportskom kolektivu veliku pažnju posvetili su mladim igračicama. U saradnji s futbolskim klubom Sarajevo, od nove godine pokrenuli su i besplatnu školu futbala za djevojčice od 5 do 16 godina. Prvenstveni cilj je omasovljenje ženskog futbala, kao i stvaranje baze kvalitetnih domaćih igračica. Naša vizija je sad sa ovim projektom da napravimo najveću školu, najmasovniju školu ženskog futbala u regionu. Nadam se da ćemo tome uspjeti, a sigurno ta masovnost će izbaciti par talenata koji će se priključiti nama, senjorkama u A-team. Definitivno da godinama iz škole futbala djevojke izlaze u seniorski tim i da su evo posljednjih par godina i nosioci igre seniorskog tima. Ono što sve raduje jeste veliki odziv djevojčica. Većina ih se i u budućnosti želi ozbiljnije baviti najvažnijom sporednom stvari na svijetu. Ovo je prelijepo iskustvo i svi se slažemo kao veliki igrači i nadam se da ćemo u nastavku biti još boljim odnosima. Fudbal, zašto? Zato što je od malena sam voljela fudbal igrati sa dječacima na polju i ispirsala me želja za loptom i tako da sam izašla na teren da probamo i taj sport, pa svidio mi se jako. Atmosfera na treningu je uvijek odlična. Treninzi nisu toliko teški, zavisi od toga što on traže od nas. Uvijek traže da radimo punom snagom. Onda nove članice kluba su se idealno uklopile, zato što prvo nam je u planu da se slažemo svi, da budemo jedan tim. Rad s mladim igračicama zasniva se na sticanju elementarnih znanja i tehnika. Početnice rade osnovne tehnike, osnovno znanje. Neke od njih imaju predznanje, ali ne dovoljno da bi se uključili u rad sa ovim starijim djevojkama koje su tu već odavno. Mi se razlikujemo od muškog fudbala baš po tome, po tehnici, po ljepoti, po stilu igre, tako da se mi baziramo na tome, pogotovo kad se radi o početnicama. Iz SFK 2000 Sarajevo pozivaju sve djevojčice koje vole fudbal da im se priključe, te kako su istakli, zajedno osvajaju trofeje, uživaju u igri, druže se i postanu članovi Bordo porodice.